Jedna od aktivnosti Udruženja za promociju i obrazovanje Roma Otaharin u okviru projekta koji finansira Trag fondacija je logistička pomoć radnoj grupi Savjeta za zapošljavanje, čiji je zadatak izrada i provođenje akcionog plana zapošljavanja koji bi trebalo da uključi sve aktere, pa tako i civilno društvo, odnosno nevladine organizacije. Mi kao udruženje smo izrazili želju da se uključimo u taj proces i da interese koji su bitni za nas i naše ciljeve, odnosno marginalizovane grupe, konkretno u ovom slučaju žene Romkinje, pokušamo pomoći gradskoj upravi i ostalim članovima radne grupe da nađemo zajedničke mjere i metode kako da dođemo do većeg broja zapošljivosti žena Romkinja. Romi su najveća manjinska zajednica na području grada Bijeljina, a kroz dugogodišnju saradnju gradske uprave i udruženja Otaharin radi se na povećanju njihovog zapošljavanja i većoj uključenosti u obrazovni sistem. Donirana oprema će služiti za kvalitetniji rad radne grupe koja se bavi ovim pitanjima. Želimo sarađivati upravo sa onim organizacijama koje doprinose razvoju grada u smislu prikupljanja određenih informacija radeći sa marginalizovanim grupama, nama, da kažemo, olakšavaju posao da bismo kvalitetnije mi mogli da planiramo naše strateške aktivnosti. Doprinos je ogroman kada imamo saradnju i kada ukrstimo informacije koje mi imamo na jednoj strani, a udruženja građana kao što je Otaharin, kvalitetno udruženje koje zaista posao kvalitetno radi, kada ukrstimo informacije dolazimo do dobrog rezultata u smislu planiranja kvalitetnih aktivnosti koje će da utiču na valjan način na razvoj našeg grada. Bez obzira na sve veći novac koji se iz budžeta države ulaže za zapošljavanje, žene, a naročito Romkinje, su i dalje uglavnom nezaposlene. Istraživanje koje su u udruženju Otaharin proveli u saradnji sa Fakultetom poslovne ekonomije pokazalo je da su najveći razlozi za to nedovoljno obrazovanje i diskriminacija, a projekti kao ovaj doprinose i većem usklađivanju potreba sa sistemom obrazovanja, ali i skreću pažnju na potrebe marginalizovanih grupa.